A što se tiče rada saveta, ja bih samo rekao da su to u principu sredstva koje služe u unapređenju bezbednosti saobraćaja. Dakle, shodno zakonu o putevima i drugoj zakonskoj regulativi, grad odvaja ogromna sredstva za redovno održavanje puteva, rekonstrukciju putne mreže, a ovo su dodatna sredstva koje taj sistem treba da unaprede. To su zapravo sredstva od kazni za saobraćajne prekršaje koje se dešavaju na teritoriji grada Pirota i u vezi toga samo bih kratko rekao da je došlo do bitne promene načina finansiranja ovog sistema. Do prošle godine je to bio direktan prihod budžeta grada, od ove godine su to prihodi Republike Srbije, odnosno Ministarstvo unutrašnjih poslova, gde mi se javljamo na određene javne konkurse i putem programskih aktivnosti dobijamo sredstva. Jedan ogroman procenat tih sredstava zapravo je namenjen preventivi i edukaciji od najmlađih učesnika u saobraćaju, dakle dece predškolskog uzrasta, preko osnovne, srednje škole, pa do starih osoba, odnosno osoba starijih od 64 godina. Konkretno ovo današnje predavanje odnosi se na mlade učesnike u saobraćaju, srednjoškolce koji su prepoznati kao jedna od najugroženijih kategorija učesnika u saobraćaju po svim statističkim podacima i zapravo je cilj da se na jedan ovakav edukativan način podigne svest kod mladih, da se njima ukaže koliko su veliki problemi kada se vozi pod uticajem alkohola, psihoaktivnih supstanci. Naravno, sve to radimo sada kada oni kreću na maturu, kada je došlo vreme za maturu i kada oni stiču pravo na polaganje i dobijanje probne vozačke dozvole. Dakle, naša poruka njima je da idu na maturu, da provedu to veče najbolje što mogu sa svojim prijateljima, sa svojim drugarima iz škole, sa svojim nastavnicima. Matura jeste trenutak kada će se svakako popiti neko alkoholno piće, ali naš savjet i naša molba je da nakon toga ne upravljaju motornim vozilom.